Pa od vremena od kad je potvrđen slučaj oboljelog od virusa AH1N1, što se tiče mjera na aerodromima, ništa se novo nije desilo, takva je makar preporuka ovog tijela organizacionog koje je formirano pri Ministarstvu zdravlja. Naime, od vremena proglašenja pandemije ovog virusa na zaduženje aerodromskih službi je bilo da omogući putniku da se da dobije letak putniku u dolasku. Taj letak do duše je policija stavljala u pasoš, a za odlazeće naše putnike, na koji za, naravno za slučaj da budu imali neki od simptoma, letak sa uputstvom kome da se jave, šta da rade, to se na našoj pre-boarding kontroli, znači, davalo putniku.